Prošlogodišnje prvenstvo okupilo je 11 ekipa iz 6 osnovnih škola. Organizatori Sportski savez grada zadovoljni i današnjim odzivom 9 ekipa. Izdvajaju veliko interesovanje devojčica za rukomet. Ovo je gradsko takmičenje u rukometu za osnovne škole, pošto su srednjoškolci svoje završili sve i moraju do nove godine da završe republičko, pošto prvak ide na svetsko prvenstvo. Ovo je znači tek početak za osnovne škole. Dobar je odziv, u principu sve su to deca koja treniraju rukomet što u šabačkim klubovima, tako da protiče sve bez problema. Sljedeće je okružno za njih, ali to je tek u januaru sljedeće godine, tako da u principu sa ovim danas završavamo gradska takmičenja. Imali smo sekciju, spremali smo se, evo takmiče je ove godine ranije, znači bilo je na proleće, ove godine je znači u ovom jesenjem dijelu, došli smo sa grupom i dečaka i djevojčica, ukupno ima 9 ekipa, što je neki dobar broj u odnosu na prošle godine. Šabački osnovci su pokazali želju i uzbuđenje zbog takmičenja, a dali su maksimum da bi u što boljem svetlu branili boje svoje škole. Mnogo je drugačije igrati za svoju školu nego za svoj klub. Kao prvo, zato što ne igram sa svojim prijateljima, nego moram da igram protiv njih. A kao drugo, većina mojih drugara ne trenira rukomet koliko i mi, a s druge strane mi branimo titul i to je jedan ogroman pritisak za nas i nadamo se da ćemo to uspjeti da ostvarimo. Najbolje ekipe ove godine i kod pionira i kod pionirki su iz osnovne škole Laza K. Lazarević, a gradsko prvenstvo je još jednom pokazalo da je Šabac grad rukometa.